Dok se Prijepolje radi i renovira i dok se vodi računa svakako i o pristupnim putevima selima, na red je došla zgrada opštine. Kažu, nije ništa na njoj rađeno od 19. vijeka. Sad obećavaju velelijepnu zgradu, onako kako to i građani Prijepolja zaslužuju. Gospođo Hodžić, kako se Prijepolje radi i gradi i kako to svi naravno primijete, pogotovo kako se rade pristupni putevi selima, što je veoma bitno da se iskoristi ovo lijepo vrijeme prije kiša, na red je došla zgrada opštine. Sve te postavljamo s tim da bi bilo što funkcionalnija, a da pritom građani koji dolaze ovdje ništa ne osjete. Vi ste to nekako lijepo organizirali i uredili. Šta je zapravo cilj rekonstrukcije zgrade opštine? Cilj rekonstrukcije zgrade opštine je da se stvore bolji uslovi i za zaposlene, kako za zaposlene u opštinskoj upravi, tako i za sve građane opštine Prijepolje, jer ova opštinska kuća je kuća svih građana opštine Prijepolje. Mi smo svjedoci da je u četvrtak 20. septembra potpisan ugovor za rekonstrukciju druge faze radova na rekonstrukciji zgrade opštine. Prva faza se sastojala u nadgradnji jednog sprata opštinske uprave gdje smo dobili nove prostorije. Onda uradila se fasada opštine i novi krov opštine. Ova druga faza podrazumeva sanaciju od prvog i drugog sprata opštinske uprave, stepeništa prostora, naštrešice zgrade i prostora oko zgrade opštine. Ovom rekonstrukcijom opštinska uprava dobija nove prostorije, nove uslove za rad, a građani opštine Prijepolja bolju, efikasniju upravu, bolje uslove, čitavu upravu pod jednim krovom. Mada, iako radite i pravite sebi, a naravno i građanima kojima ste stalno na usluzi, bolje uvjete da bi se svi ljepše osjećali, nekako činjenica je, hoćemo se složiti zajednički, da ste i u ovim uvjetima dosta toga uradili. Pa mogu da se pohvalim da se prva faza je iziskivala da se sve službe sa drugog i trećeg sprata izmeste, tako da smo sve službe izmestili u okolne javne ustanove, ali mogu da se pohvalim da sve službe funkcionišu besprekorno, da građani ne trpe ove radove. Sve službe su na usluzi građanima i redovno funkcionišu. Koja je vrijednost radova? Vrijednost druge faze iznosi oko 12,5 miliona dinara. I što mislite evo, prema nekim predviđanjima, kad bi mogli biti okončani radovi i sve ovo pušteno u funkciju? Prema ugovoru, rok za završetak radova je 90 dana nakon što se izvođač uvode u posao. Inače, stvorit ćete i bolje uvjete za rad skupštine, odnosno vijećnika. Da, nadogradnjom jednog sprata opštinske uprave dobili smo novu salu za zasjedanje skupštinskih sednica. To će biti jedna od najmodernijih sala u regionu. Dobit ćemo novi prostor, nećemo više morati da iznajmljujemo nove prostore prostorije kod drugih ustanova. Dobit ćemo bolje uslove i za naše odbornike. Kad pogledate period u kojoj sadašnja vlast obavlja sve ono što radi, sve ono zapravo što je obavila u ovom periodu, i kad se možda osvrnete na neka druga vremena, možete li biti zadovoljni? Jeste da se mnogo radilo i jeste da je mnogo truda uloženo. Pretpostavljam, dosta je bilo i sekreacije, ali niste to nekako osjetili, jeste radili svi zajednički u službi građana, a zapravo u službi svih vas koji ste i sami građani Prijepolja. Ja mislim da ćemo biti onoliko zadovoljni koliko nam budu zadovoljni građani, jer smo mi ovdje radi građane i na usluzi građanima. I sve ovo što se radi, to je na dobrobit svih građana i onoliko koliko su građani zadovoljni, mi ćemo biti toliko zadovoljni.
Pre svega htela bih da se zahvalim predsjedniku opštine na odličnoj saradnji i svim svojim šefovima odelenja koji bez njihove rada, zalaganja, požrtvovanosti i truda ne bi bilo ni svih ovih rezultata, imali bi više problema, ovako uz zajedničku saradnju svi problemi su mali. Opštinska uprava opštine Prijepolje ima 6 odelenja u koje imamo oko 20 manjak zaposlenih. Od 2014. godine kada je stupio na snagu zabrana zapošljavanja u javnom sektoru, u opštinskoj upravi je 15 lica otišlo što na penziju, što prestanak iz drugih osnova, prestanak radnog odnosa iz drugih osnova. Tako da opština Prijepolje i opštinska uprava se susreće sa tim problemima manjka zaposlenih, gde 20 lica koji su obavljali neke poslove obavljaju sad trenutno zaposleni ljudi, a da se to ne primećuje. Inače, ipak, u kojim sektorima se to možda najviše osjeti? Pa nema tačno određenih sektora. Iz svih sektora su ljudi odlazili na ili u penziju, ili zbog smrti, ili zbog odlaska iz grada, ali oko 15 ljudi je manje zaposlenih od 2014. do danas. Mi redovno šaljemo zahtev za saglasnost za zapošljavanje. Do sada nismo imali pozitivnih odgovora. Nadamo se da će nam izaći u susret, da taj manjak nadomestimo, jer sve one poslove već neko plani. Očekujemo u 2019. godine još 2 lica idu u penziju i to su baš ozbiljni problemi. Načelnica, ono što smo dolje ispričali, sad da pokažemo našim gledateljima. Ovo je treći sprat. Jeste, ovo je taj nadograđeni deo. Ovde će biti skupštinska sala, najmodernija u ovom regionu. Tu su nove kancelarijske prostorije, novi mokri čvorovi, sve je novo, funkcionalno. Sa ovim prostorom ovde smo dobili nov kancelarijski prostor i ovu skupštinsku salu. A tamo koje će to biti, za koga su namijenjene ove kancelarije? Pa još nismo to odredili za koga će biti. Evo da pokažemo ovdje. Ovo je sve novo. To je sve novo. Od najkvalitetnijih materijala. Jeste zadovoljni kao načelnica? Prezadovoljna. Mogu da kažem da sam prezadovoljna, jer sa ovim uslovima poboljšavaju se uslovi ne samo za radnike, već i za građane. I što vam sad, rekli smo, ostaje? Znači ona druga faza? Ostaje nam druga faza. Tu će biti dosta posla, to su rekonstrukcije prvog i drugog sprata, stepeničnog prostora, nastrešnica zgrade i prostor oko zgrade uprave. Onda bismo mogli sjeći da vidimo sad šta kažu... Trenutno stanje, kako se sad... Trenutno stanje i naravno šta kažu vaši sugrađani dok se radi, kako funkcioniraju službe, šalterske službe? Prvi sprat... taj prizemni deo, to su šalterske službe, to je uprava u malom. Svaka služba ima svoj šalter, tako da građani ne trpe, a i službe su tu u okolnim javnim ustanovama smeštene. U jednoj dobroj organizaciji, kako se vi osjećate? Je li vam mnogo lakše da radite i da djelujete? Pa sad, malo teže nego kako će biti kad se sve ovo završi. Ali općenito? Ali bitno je da se radi i bitno je da će rezultati poboljšati svima nama. Čini mi se da kod vas nema neke stanke, pauze. Nema pauze. Je li to dobro? Tako mora. Neka mora. Onda ćemo sići dolje da vidimo. Da siđemo na drugi sprat. Thank you.
drugoj fazi radova vidjeli smo ovaj drugi sprat i malo smo tu pričale, zaključile da su to neki stari ormari gdje nije bilo čak ni laminata dolje, nego tako je taj Tison samo kupio prašinu. Sad će to biti sve novo, dobro opremljeno, funkcionalno i po svim standardima. I naravno, u drugu fazu spada i stepenište i ova ograda. Jeste, druga faza pripada zamjena laminata, krečenje zidova, zamjena stolarije unutrašnje, saniranje stepeničnog prostora, izrada nastrešnice ispred ulaza i taj spoljni deo zgrade, oko zgrade. Hoćemo li sad da čujemo šta kažu vaši sugrađani? E, može, izvolite. Gospodin Miodrag Ćubić, e sad, dok se radi zgrada, a došla je i ona na red, s obzirom na to da se ovdje i tekako radi i brine i o samom gradu, ali naravno i o selima, i da svima bude ugodnije, lakše i funkcionalnije, sad ste došli na red vi. Međutim, pretpostavljam da je vaša dužnost u ovom svemu bila da organizirate rad ovih službi koje su koji služe zapravo građanima. Kako ste to organizirali? Znači, u toku je druga faza radova na zgradi opštinske uprave. Opštine Prijepolje, hoću da naglasim da su radovi veoma obimni, znači vrijednost radova iznosi 33 miliona dinara. Naglašavam da zgrada opštinske uprave nije rekonstruisana, nije sanirana još od 19. veka, što govori o, znači, o tome da je zaista postojala potreba za jednim obimnim izvođenjem radova. Nakon postupka izvođenja radova, građani opštine Prijepolje će dobiti jedan reprezentativan objekat, znači jedan reprezentativan objekat. Ali ono što hoću da naglasim, da za vrijeme izvođenja radova će sve službe u opštinskoj upravi raditi, znači, nesmetano. Znači, u toku sprovođenja radova na sanaciji, znači, a i nakon toga, one će sve službe i svi službenici će biti na usluzi građanima i neće biti prekida u radnom procesu. Koristite usluge šalter službe ovdje u opštini? Da. Dok se radi, dok se renovira, jeste zadovoljni kako? Sve super, sve, znači, na najboljem nivou i tu nema šta. Kako je sve organizirano? Sve super, znači najbolje. To je najbolja što je se moglo napraviti, napravljeno je. Znači, to je na nivou sve. Imate zdravstvenih poteškoća? Ima. Međutim, operisan sam odavde do ovde glava. I radim ovdje sa bobama, čarapama, ne diraju me inspekcija, niko, zapaljujući gospodinu Samiru Tandiru. I jednostavno su vam ljudi omogućili da možete da živite i preživite. Da, da, da. I hvala im.